Austrija je članica Europske unije, ali nije članica NATO-a i stoga austrijske vlasti imaju razumijevanja za naš stav da Bosna i Hercegovina treba ostati vojno neutralna, tvrdi predsjedavajući predsjedništva Milorad Dodik. Bosna i Hercegovina želi, ima konsenzus o tome da se kreće ka Europskoj uniji i veoma je važna podrška Austrije da nakon mišljenja Europske komisije za koje očekujemo da ćemo ga dobiti u ovom mjesecu. Dodik je istakao da između dvije zemlje nema otvorenih pitanja. Prema njegovim riječima, ekonomska saradnja sa Austrijom je veoma široka, a razgovarano je da na nivou ministarstava bude uspostavljena dodatna saradnja kako bi bili realizovani projekti u oblasti infrastrukture i energetike. Značajna investitori dolaze upravo iz Austrije, kao i činjenici da značajan broj banaka je sa sjedištem ili odnosno vlasništvom iz austrijskog kapitala, veoma prisutno u razvoju naše privrede i naše ekonomije. Dodik je obavijestio vicekancelara da se u našu zemlju vraćaju ljudi koji su bili u redovima takozvane terorističke organizacije ISIL i da je to realan problem kojim treba da se pozabave, ali i da se formira nova trasa za dolazak migranata za čije prihvatanje Bosna i Hercegovina nema logistiku. A da je na sastanku razmatrano pitanje vojne neutralnosti koju austrijske vlasti podržavaju, podvrtio je i sam vicekancelar. Mi Austrijanci imamo potpuno razumijevanje za to i to je veoma značajno za sprječavanje konflikata u budućnosti. Razmatrali smo saradnju na području infrastrukture, ali i ostala pitanja kao što je sigurnosna situacija i moguća saradnja, naročito u pogledu osiguranja spoljnih granica. Dodik je iskoristio priliku da i danas ponovo pokrene priču o uniformama 3. pješadijskog puka. Dodik je najavio da će naredne godine ipak ovaj puk obući uniformu Vojske Republike Srpske. Podsjećamo, Milorad Dodik jučer je izjavio da je uniforma Vojske Republike Srpske dio tradicije, a oznake koje se nalaze na njoj su i na uniformama pripadnika 3. pješadijskog puka. On je ocijenio da je histerija koja je nastala nakon njegovog poziva ne služi ničemu osim podgrijavanju unutrašnjih političkih prilika.